Hvala. Evo dodatno ću malo staviti današnji okrugli stol u kontekst nedavne rasprave o izvješću pravobraniteljice za ravnopravnost spolova. Osobno sam tada problematizirala da su molitvene nakane po svom sadržaju klečevaca na trgovima suprotne ustavnim načelima Republike Hrvatske. Kao reakcija na takve moje riječi, danas se na okruglom stolu podnosi izvješće o navodnom kršenju prava na vjeroispovijed onih koji mole na trgovima. Pa odmah da na tu temu nešto kažem, molitva i molitvene nakane su doista stvar svakog pojedinca i njegovog odnosa s Bogom. To poštujem, nitko u to ne zadire, ne zalazi, nitko to ne osporava i ne ograničava. Međutim, kada teme s kojima se klečevci bave uđu u Hrvatski sabor, a ušli su danas ne samo putem okruglog stola, nego i putem političkih stranaka koje podržavaju njihove političke ciljeve, jasno je da se radi o čistoj političkoj agendi koja s našim ustavom i ustavnim načelima, pa tako i načelom ravnopravnosti žene i muškaraca, nema apsolutno nikakve veze. Teze da su kršena prava na vjeru, prava na molitvu, su jedna vrlo opasna i vrlo zlonamjerna manipulacija. Takvoj manipulaciji se mora jasno u oči reći o čemu se radi, a sve naše građane poticati na to da gradimo Hrvatsku kao zemlju slobodno mislećih ljudi, kao zemlju koja želi napredak, koja želi ravnopravnost i koja naše djevojčice u školama, u obrazovnim institucijama i u svim drugim državnim institucijama uči da ničijem autoritetu nisu podčinjene, jer svaki autoritet na kraju, kada se netko tom autoritetu suprotstavi, ispoljava silu. Tako i dolazimo do porasta nasilja u obitelji, tako dolazimo do crnih statistika, tako dolazimo do sahrana žena koje su eto do jučer imale svoje ja, ali netko se očito usprotivio tome da one imaju svoj glas u kući koji nije odobren od strane duhovnog i moralnog autoriteta u njihova četiri zida. Takvu Hrvatsku ne želimo graditi i zato jasno i glasno danas putem ove preskonferencije poručujemo da ćemo biti glasni u svemu što smo i do sada na tu temu govorili. Evo, hvala. Hvala.